Haydi hadi. Haydi Retardım, haydi. Go! U da bog da se poubijali kad ste taki, eto. Jebo vam će. Brzo! Bravo, bravo, kukala ti me. Bravo. Gledaj, gledaj ovo, gledaj, gledaj ovo mesto. Jebem ti sunce, ti jebem. Jebem ti sunce, seme ti jebem što te napravilo. Jebem li ti mamu, go. Napred, go.